Izgleda smrti, sebi što ga to recite svi opet imena o sebi, o svih pridušenih telesnih moći, i od blaga čulica, Boga, mojka vrsta, moga što bude se pokuđenje, maže, sloša, poroditosta, poslednjstvom časovesila, vesvelki častom, slavu, koliko je sve postola, stvari su to učenika, koji bolostne časa naši, sveti i cijel predsednika, Ozme, Damjana, Jovana, Patrana, Amalaja, Tasmana, Bilda, Potija, Antikarunaja i Tikuda su tri, Hranjote, Janesto Masja, Sušurput, Otca i svi sveti, Svesti zove Svejan Bože, naši slavu da se ne osvajali, koji sinu i služite Bogom, koji uvek i uvek je vekova, Gospodu se pomolimo, Bože, i Gospode, sve koji došli upuđuju sve zagorski poslednji sluge, koje ekstra imena u sebi upuđuju naših svih sodnika, koji izzivam imenično Boga i cijeli od svake tvrste duševnog vekova i od svake savadne napasti dalji, koji su potvrdu najduđavo školovi, sa polovizičke postali dalje, u kojoj se zdrave dušom, jednom, računalnim djelima i blagim rečima staviti sa svima tebe i Hrista, Boga, našu nadu, koji si gospodin sa pestom blagi, i životom koji duhom, i uvek, koji vekova, Gospodu se pomolimo. Gospode Isuse Hriste, moj naš, ti su reči od ljudske bolesti, slabosti, samo svoju reču, sve vreme svoga boravka u ovom svetu, koga je sada. I mene i na koje tvoja sveta volja da se daju i naše bolesti od koje stradamo u bolini, sve iz ovogljske postelje i slabosti, da bi te služio strane života Boga, nastavići da uvek izvršavam svoju, da Gospoda i ova bolest bude vreme koje ću želiti sa nastavljanjem Boga i da će preporodim da neći nebesa, koji sam grešnaču branje, da stvarno imam na umu, da sam vrati da živim jedino po tvojoj sili,